Beogradski aerodrom, subota, 2. avgust, dan uobičajen za turističku smenu. Upravo je sleteo avion sa putnicima iz Beograda. Inače, danas do ponoći ovde na Dubrovačkom aerodromu u proseku na svakih 11 minuta trebalo bi da sleti ili poleti ukupno 106 aviona, od toga 52 jatova aviona, dakle nešto manje od polovine, sa oko 6000 putnika i to je, koliko znamo, rekord Dubrovačkog aerodroma. Današnji dan smo očekivali mnogo veću gužvu na Dubrovačkom aerodromu. Pa da, redovno se bitno poboljšala, svi faktori su se zauzeli, tako da je, evo, na današnjih 12 operacija samo je jedan let kasnio sa 10 minuta, što je zanemarivo za današnju gužvu i ovu špicu. Do kraja ovog za JAT rekordnog dana po broju prevezenih putnika nije na svim aerodromima u zemlji bilo ovako reprezentativno stanje. Najviše žalbi putnika bilo je na takozvani overbooking, odnosno više prodatih karata, no što ima mesta u avionu. Dogodilo se također da je zbog promene tipa aviona višak putnika iz Beograda za Split leteo samo do Dubrovnika, pa nastavio putovanje 5 sati autobusom. No sve u svemu, kada bi se ovaj udarni dan našeg aviosaobraćaja uporedio sa prošlogodišnjim, razlika se mora uočiti. Kako to komentariše generalni direktor JAT-a Miljenko Zrelić? Povika gužvi ima primedaba opravdanih i shvatljivih i razumljivih, ima i sada, međutim moram da kažem da se redovnost našeg saobraćaja bitno i značajno popravila u odnosu na prošlu godinu. Mi smo postavili kao zadatak da ona bude iznad 80% u celoj sezoni i mogu da kažem da smo u junu već postigli taj cilj. Ako se meri redovnost saobraćaja pre svega po uzrocima zakašnjenja koji proističu iz JAT-ovih službi, ona je sada iznad 80%, a lane je, kao što sam rekao, bila jedva iznad 50%. Naravno je da dobar deo zakašnjenja još uvijek dugujemo aerodromima, carini i drugim službama, međutim i taj se procenat zakašnjenja smanjuje u odnosu na prošlu godinu. Međutim, ove godine na naš saobraćaj utiču i neke okolnosti koje ozbiljno dovode u pitanje realizaciju nekih postavljenih ciljeva. Pre svega došlo je do smanjenja vazdušnog saobraćaja, broja putnika, pre svega preko Severnog Atlantika. Neke okolnosti koje su poznate, uticale su na to, recimo, pogoršana međunarodna situacija, terorizam, katastrofa u Černobilu i neke druge okolnosti. To se odrazilo na skoro sve, praktično sve, avioprevoznike, plovne kompanije. Prosečno, recimo, punjenje kabine u saobraćaju preko Atlantika, dakle, pre svega i cijeli američki država Evropu ove godine je niže za 13-15%, kod nekih kompanija čak i 45%. Kod JAT-a to je u junu bilo oko 10% ispod prošlogodišnjeg nivoa. Tako da, tu, naravno, tržište dosta značajno ugrožava i utiče na naš poslovni rezultat. Nešto je bolja situacija sa našim linijama za Australiju, za Kanadu, za Bliski istok i euromediteranskim saobraćajem. Međutim, i ukupno uzev, mi prevozimo do duše nešto više putnika nego lane, oko 2,5%, ali sa znatno većom ponudom, dakle, procenat korišćenja naše kabine je oko 3,5-4% manji nego što je bio prošle godine. Dakle, to će se sigurno odraziti na naše poslovne rezultate i moram da kažem da činimo određene napore, naravno da prevaziđemo tu situaciju na tržištu, ali ona objektivno deluje na naš saobraćaj, na naš dohodak. Ti rezultati, međutim, i nisu tako loši kao što se možda pre par mjeseci moglo pretpostaviti. Naime, upravo završen šestomesečni obračun pokazao je da je JAT i do početka glavne sezone pozitivno poslovao i u fondove uneo neočekivanih 150 milijardi starih dinara. Ni sezona ne nagoveštava nepovoljan bilans. Da nije opao interes za putovanje avionom, možda najrečitije govori podatak da je samo u prošlom mesecu ovde u centralnoj JAT-ovoj službi probe i rezervacija primljeno čak 59.000 telefonskih poziva. Sa 215 miliona dolara deviznog priliva samo u prošloj godini, gospodinski aerotransport je i veliki izvoznik. Koliko JAT-u najnovije mere sila pomažu?
Vi ste tačno zapazili, mi smo veliki izvoznik i to neto izvoznik. JAT je prošle godine realizovao na konvertibilnom tržištu 215 miliona dolara, međutim potrošio je dosta, ali još uvijek znatno manje, tako da smo mi prošle godine u različite fondove, da kažem, društveno-političkih zajednica i na devizno tržište i zajednicu zemlju uopšte uneli neto 58 miliona dolara. Prema tome, JAT je sastavni deo i to važan sastavni deo naše izvozne privrede i u tom smislu očekuje i delimično i uživa određenu podršku društveno-političke zajednice. Mi 85% našeg ukupnog dohotka ostvarujemo na konvertibilnom stranom tržištu. Podršku, kao što sam rekao, imamo, po našem mišljenju ne i dovoljno. Pre svega, ponekad se rezonuje ovako, JAT mora da leti tržištu, prema tome ne može da kao neki drugi izvoznici da nekada, tako kažem, preti da će obustaviti izvoz ukoliko mu se ne učini ovo ili ono u smislu podrške. Mi dakle izvoziti moramo jer je priroda našeg posla takva. Međutim, nedovoljna društvena podrška našem poslu može da nas dovede u situaciju da sužavamo tržište, da se restriktivno ponašamo u međunarodnom saobraćaju, što ne bi bilo dobro jer time se smanjuje i devizni priliv zemlji, a izgubljeno međunarodno tržište se teško vraća. Mere SIVA i ove posljednje i one ranije sigurno da dosta znače u smislu podrška izvoznoj privredi pa i JAT-u. Nama posebno odgovara politika realnijeg kursa dinara u odnosu na konvertibilnu korpu valuta. Odgovara nam sigurno i politika podsticaja primova koja se isplaćuje na devizni konvertibilni priliv, priliv koji se ostvaruje pre svega na dolarskom području i u zemljama u razvoju. Ima tu i nekih nelogičnosti, recimo u izvozu u zapadnu Evropu nisu sa podsticajima izjednačene devize ostvarene izvozom roba i izvozom usluga, dakle i saobraćajnim uslugom, što mislim da nije logično i da ne može principijelno da se opravda. Ono što nam smeta i što nam stvara ozbiljne probleme, to je još uvijek problemi funkcionisanja deviznog tržišta. Mi unosimo devize, prodajemo ih bankama, međutim naši se devizni nalozi sporo ili nikako ne izvršavaju, posebno kad je reč o nabavci rezervnih delova, što je vrlo ozbiljan problem i može da dovede do ozbiljnih poremećaja u našem saobraćaju, dakle i u našem poslovanju. Jugoslovenski aerotransport je ove godine ušao i u zamašne investicione poduhvate. Kupljena su tri nova aviona Boeing 737-300, upravo je završen novi hangar na Beogradskom aerodromu, jedan od najvećih te vrste u Evropi, koji na svojih 10.000 kvadratnih metara prostora odjedno može da primi na servisiranje tri aviona tipa DC-10 i prirodno je što su za usluge u njemu već zainteresovani i strani prevozioci. Kada je o investicijama reč, pomenimo da će do kraja godine biti završena i nova JAT-ova fabrika hrane, da je preuređeno više poslovnica i terminala kao ovaj u Dubrovniku, na primjer, opremljen za pružanje najkvalitetnijih usluga. Za kraj da se malo okrenemo u budućnosti, i JAT je pred donošenjem srednjoročnog plana. Kako vi, druže direktore, vidite jugoslovenski aerotransport u 1990. godine? Mi upravo sada završavamo nacrt našeg srednjoročnog plana, kao što ste rekli. Po nekim pokazateljima JAT je danas po obimu svoje djelatnosti, svojih usluga, svojih aktivnosti negdje otprilike na 10. mjestu od evropskih avioprevoznika, evropskih aviokompanija. Naša ambicija nije da dalje fizički rastemo, kao što sam rekao malo pre, nego da poboljšavamo kvalitet i ekonomiku naših usluga. Mi ćemo nastaviti ulaganje u modernizaciju naše flote. Flota neće rasti po broju plovnih jedinica, ali će broju letilica, ali će se popravljati njen sastav u smislu modernizacije, uvođenja moderne tehnologije i zamjene starih tipova aviona novim letilicama. Naime, ne samo ekonomika domaćeg saobraćaja, nego i organizacija domaćeg saobraćaja teško se može sprovesti i postići samo ovim letilicama srednjeg dometa koje mi sad imamo u floti. Prema tome mi ćemo se verovatno opredeliti za nabavku nekoliko manjih aviona sa kapacitetom od 60 do 70 sedišta koji bi leteli pre svega na domaćim i unutrašnjim linijama ili u međunarodnom regionalnom saobraćaju sa nekim susednim zemljama.
očekujemo da će nas u nabavci te male flote pomoći društveno-političke zajednice, ako ne direktnim investiranjem, a onda barem određenim olakšicama za nabavku tih aviona ili za njihovu eksploataciju. Nabavka te male flote za ukupnu organizaciju domaćeg saobraćaja i za popravljanje naše ekonomike saobraćaja značilo bi da vam...